Allah uzvišeni kaže: Da li je bolji onaj koji je temelj zgrade svoje postavio na strahu od Allaha i u želji da mu se umili, ili onaj koji je temelj zgrade svoje postavio na rub podlokalne obale koja se nagnula, da se zajedno s njim u vatru džehennemsku sruši? A Allah neće ukazati na pravi put narodu koji sam sebi nepravdu čini. Muslimanska kuća je ona čiji su temelji zasnovani na bogobojaznosti. Njeni stubovi su strah od Allaha Đelešanuhu, njena čvrstoća je u dobrim dijelima, a njen vrt i dvorište je sprovođenje naredbi Allahovi. Allah uzvišeni kaže: Ovi koji vjerujete, sebe i porodice svoje čuvajte od vatre, čije će gorivo ljudi i kamenje biti i o kojoj će se meleki strogi i snažni brinuti. Kuća je povjereni nam emanet i odgovornost, pa da li ima neko pouzdan ko će se o njoj brinuti? U ispravnoj predaji stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Svi ste vi čuvari i svi ćete odgovarati za ono što čuvate. Briga o kući, kako u Ramazanu, tako i u drugim mjesecima, biva i tako što se ukućanima naređuje obavljanje namaza. Allah Đelešanhu kaže: I tražio je od čeljadi svoje da namaz obavljaju i da milostinju udjeljuju, i gospodar njegov je bio njima zadovoljan. Razborit otac i majka vjernica nešto su najpotrebnije za odgoj jedne muslimanske porodice. Allah Đelešanhu kaže: Allah vam zapovijeda da odgovorne službe onima koji su ih dostojni povjeravate. Jedna od najvažnijih službi ili emaneta jeste briga o kući i odgoj njenih ukućana. Muslimanska kuća u Ramazanu živi u zikru, učenju Kur'ana, ispunjena je skrušenošću i bogobojaznošću. Muslimanska kuća ispunjena je sunnetom poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u pogledu hrane, pića, izlaska, ulaska, buđenja i spavanja. Muslimanska kuća iskazuje poštovanje prema hidžabu, sprovodi ga u praksi, obožavajući Allaha na taj način, te ga smatra ponosom i čašću za ženu, očekujući sevap kod Allaha za njegovu primjenu. Mnoge kuće iskušane su pjesmom i muzikom. Srca ukućana zbog toga su se iskvarila. Njihova budućnost je izgubljena, a snaga je oslabila. Muzika, ples i igra nastanili su mnoge kuće, što je uticalo da ih napusti zikr, smirenost, čednost i dostojanstvenost. Allah uzvišeni kaže: Ima ljudi koji kupuju priče za razonodu, da bi, ne znajući koliki je to grijeh, sa Allahova puta odvodili. Islamski učenjaci smatraju da se priče za razonodu odnose na pjesmu i muziku. Koliko je samo dobrih vrlina, principa i razuma iskvareno i uništeno zbog pjesme i muzike. Muslimanska kuća budi se i počiva uz zikr, daleko od igre, zabave i beskorisnog govora. Allah uzvišeni kaže: I koji ono što ih se ne tiče izbjegavaju. Ukućani muslimanske kuće stide se Allaha uzvišenog, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem govoreći o ovoj osobini kaže: O ljudi, stidite se Allaha istinskim stidom, a on se ogleda u čuvanju glave i onoga što je na njoj, to jest jezika, očiju, ušiju, stomaka
i onoga što je oko njega, to jest polnog organa, ruku, nogu, srca. Onaj koji je svjestan smrti i kabura, truhljenja u kaburu, ostavit će ukrase ovoga svijeta. U dobrim se kućama glas lijepi čuje, u njima se zikrom Allah veliki štuje, velika svjetlost u njima se digla, sa Sinajske gore kao da je stigla. Kamo sreće da su muslimanske kuće ispunjene šerijatskim znanjem, pa da budu bašće oprosta grijeha i vrtovi spoznaje. Kući su potrebna mnoga bitna pitanja, a jedno od najvažnijih vezano je za očuvanje namaza u njegovom vremenu, skrušeno sa svim onim što on sadrži, poput rukua, seđde, njegove suštine. Također, veoma bitna pitanja su i ona koja su vezana za učenje Kur'ana, noću i danju, učenje zikrova u jutarnjim i predvečernjim satima, oživljavanje sunneta kako u sitnim, tako i u krupnim stvarima i djelima. Kuća je u potrebi da se iz nje izbaci svaki vid beskorisne igre i zabave, da se očisti od beskorisnih dijela i besposlica. Allah uzvišeni kaže: onima koji govore, gospodar naš je Allah, pa poslije ostanu pri tome, dolaze meleki, ne bojte se i ne žalostite se i radujte se dženetu koji vam je obećan. Allah će vjernike postojanom riječu učvrstiti i na ovome i na onome svijetu, a nevjernike će u zabludi ostaviti. Allah radi šta hoće. Mjesec Ramazan muslimanskim kućama povećava duhovnost i smirenost. Budi ukućane na noćni namaz, poziva ih na post i podstiče na spominjanje Allaha Đelešanohu. Allah uzvišeni kaže: oni koji Allahovu knjigu čitaju i molitvu, namaz obavljaju i od onoga čime ih mi obskrbljujemo udjeljuju i tajno i javno, mogu se nadati nagradi koja neće nestati, tako da ih on prema onome što su radili nagradi i još im iz obilja svoga da, jer on mnogo prašta i blagodaran je. O najmilostiviji, molimo te da kuće naše ispuniš vjerovanjem, mudrošću i smirenošću.